Opštini Vlasenica su odobrena sredstva u iznosu od 30.000 maraka za projekat poboljšanja energetske efikasnosti javne rasvjete. Iz ove lokalne zajednice ne kriju zadovoljstva što će biti u mogućnosti da poboljšaju život svojih građana. Znači, ovo je jedan od tih projekata gdje ukupne vrijednosti 270.000 maraka, oko 100.000 maraka smo dobili od UNDP-a, 30.000 maraka od Ministarstva lokalne uprave i samouprave, a ostala sredstva obezbeđuje opština Vlasenica. Radi se o projektu gdje će urbani dio grada imati kompletnu promijenjenu rasvjetu, znači negdje oko 650 sijalica, najsavremenijih, najkvalitetnijih LED rasvjete, tako da kroz ovaj projekat želimo da život građana Vlasenice učinimo boljim, lepšim i kvalitetnim. U Višegradu će sredstva u iznosu od oko 16.500 maraka iskoristiti za modernizaciju doma zdravlja, dok će opštini Petrovo 15.000 maraka iskoristiti za sanaciju škola i nabavku potrebne školske opreme. Opština Višegrad je ovaj put uradila projekat za modernizaciju doma zdravlja, jedan novi ultrazvučni aparat koji smo nabavili, i ministarstvo je sa svojim učešćem od 16.500 pomoglo da se realizuje taj projekat koji je vrijednosti negdje oko 62.000 maraka. Projekat opštine Petrovo se odnosi na unapređenje školstva, unapređenje osnovnog i srednjeg obrazovanja, gdje zajedno sa međunarodnom organizacijom World Vision radimo na poboljšanju infrastrukture u školama, u srednjoj i u dvije osnovne na području opštine Petrovo, i ova pomoć nam je u svakom slučaju dobro došla. I moja digresija i sugestija je da ovaj projekat se nastavi u narednoj godini, jer zaista, kao što reče kolega, malim opštinama je ovo svakako dobro došlo i na neki način smo povlašteni da samo nerazvijene, izrazito nerazvijene opštine mogu da se prijavi na ovaj poziv, što je u svakom slučaju u startu velika prednost i veća mogućnost da prođemo. Iz resornog ministarstva kažu da je ovaj način sufinansiranja projekata izrazito nerazvijenih i nerazvijenih lokalnih zajednica u Srpskoj važan, jer se direktno pomažu one opštine kojima nedostaju finansijska sredstva. Na takav način mi u stvari snosimo finansijski teret lokalnih zajednica, a njima ostavljamo mogućnost, kao izrazito nerazvijenim i nerazvijenim opštinama, da taj novac koji bi možda utrošili za taj projekat mogu za neki drugi još dodatno, ili naravno za neke druge namjene, što cijenimo da je jako važno za ove izrazito nerazvijene opštine koje generalno imaju budžete koji su prilično skromni. Rešićeva je podsjetila da vlada u 2019. godini ima dodatnih 300.000 maraka za sufinansiranje projekata ove kategorije lokalnih zajednica kod takozvanih trećih lica. Do sada je za ove namjene potrošeno oko 170.000 maraka i do kraja godine još 6 opština će dobiti sredstva za projekte.